State Department Sjedinjenih američkih država pozvao je svoje građane da pod hitno napuste teritoriju Belorusije, usled zatvaranja određenih pograničnih prelaza na belorusko-litvanskoj granici, saopštila je ambasada Sjedinjenih američkih država u Minsku. Građani Sjedinjenih američkih država koji se nalaze u Belorusiji treba pod hitno da napuste zemlju. Razmotrite mogućnost izlaska preko preostalih graničnih prelaza s Litvanijom i Letonijom ili mogućnost izlaska avionom. Građanima Sjedinjenih američkih država nije dozvoljeno da idu iz Belorusije u Poljsku kopnenim putem. Ne idite ni u Rusiju ili Ukrajinu, navedeno je u saopštenju. Ambasada Sjedinjenih američkih država se oglasila zbog, kako je navedeno, toga što beloruske vlasti nastavljaju da doprinose neisprovociranom napadu na Ukrajinu, da proizvodno primenjuju lokalne zakone, kao i zbog mogućnosti izbijanja građanskih nereda, rizika od hapšenja i ograničenih mogućnosti ambasade Sjedinjenih američkih država da pruži pomoć Amerikancima koji se nalaze u toj zemlji. Vlada Litvanije je od petka privremeno zatvorila granične prelaze s Belorusijom, Šumskas i Tvjarjačus, objasnivši odluku promenom geopolitičke situacije i pretnjama nacionalnoj bezbednosti. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.